Hvala ti, Daliborka. Desetogodišnji dječak je zadobio teške povrede šake nakon upotrebe vatrometa. Godinama ljekari upozoravaju da se zbog upotrebe pirotehnike gube i prsti i šaka i da se zadobijaju teške opekotine, da djeca gube vid, ali očigledno smo gluvi na ovakva upozorenja. Na šta ukazuju ovoga jutra ljekari, čućemo u nastavku. Naš gost je direktor Instituta za bolesti djece, dr. Velibor Majić, inače dječji hirurg. Doktore, dobro jutro i hvala vam što ste sa nama ovoga jutra. Dobro jutro vam i vašim gledalcima. Pa evo da čujemo šta se to dešavalo prije dvije večeri, u kakvom stanju je primljen ovaj dječak i da li znate kako je njegovo trenutno zdravstveno stanje? Pa dječak je primljen sa teškim oštećenjem šake, nastale upotrebom vatrometa. Tu je praktično došlo do amputacije dijelova svih prstiju. Uh-huh. Jedan prst je praktično potpuno uništen. Dakle, nije amputirana celokupna šaka djetetu kako je juče objavljeno, nego dijelovi šaka. Kolega, dežurni ortoped i dežurni hirurg su preveli to dijete. Shvatili su da bi postojala određena mogućnost replantacije ukoliko se pošalje na mikrohirurgiju u određenom vremenskom intervalu. To je nekih 8 sati. Tako su napravljene organizacije da se to uradi specijalnim transportom i to dijete je bilo unutar nekih 6 sati od povrede je bilo u Beogradu. Međutim, ono što moramo da naglasimo da i ta mogućnost replantacije kod eksplozivnih povreda vrlo, vrlo ograničena. Šta znači replantacija? Znači vraćanje otkinutog, recimo, organa prsta gdje bi se on ponovo prišio i obezbedila njegova prokrvljenost. To mnogo lakše ide za mikrohirurgiju koliko je u pitanju, recimo, povreda testerom ili nožem, gdje imate pravilno presječeno, a mnogo je mnogo teže ukoliko je eksplozija u pitanju jer dođe do oštećenja svih okolnih struktura, pa tim i krvnih sudova koji tromboziraju. Operacija je rađena istu noć. Ishod je za sad potpuno neizvjestan. Zato što, rekao sam, to su teške eksplozivne povrede, praktično kao ratne povrede, i tu imate uvijek mogućnost infekcije i odbacivanja, i tako da sigurno prestoji nekoliko nedelja intenzivnog liječenja. Da se proba spasiti od te šake, odnosno od funkcije šake nešto. Vi ste i sinoć imali također, ali tako, primljeni djeca? Juče u toku dana smo primili dijete iz opšte bolnice Meljine koje je isto povrijeđeno od petardi, gdje je multiple povrede zadobio jer je došlo do eksplozije petarde koje su mu bili u krilu. Dijete ima povrede trbušnog zida, ima oštećenje sluha, povredu oka, opekotine na butinama i na ruci. On je trenutno dobro, stabilan je. Planirana operativna intervencija po smirivanju upalnog procesa, definitivno zbrinjavanje te opekotine, odnosno povrede. Kako su generalno ove godine protekli praznici u odnosu na ranije? Mi smo imali krajem decembra zabranu upotrebe petardi. Je li to imalo ikakvog efekta? Pa mi smo dobili od Centra bezbjednosti jedan dopis da svaku povredu koja je nastala pirotehničkim sredstvima moramo da prijavimo u toku dana i mi smo obavještavali Centar bezbjednosti. Ne bih rekao da je taj broj bio manji, ani nešto posebno već u odnosu na ranije godine. S tim što, recimo, mi imamo sad nekih 15-20 djece koja se previje od upotrebe pirotehničkih sredstava, s tim što su ovo baš dva drastična slučaja koja su možda najgora u zadnjih nekoliko godina koja se nam se desila. Svake godine imamo povrede gdje dolazi do gubitka dijela ekstremiteta, oštećenja vida, povrede nekih drugih organa i tako. Sada ćemo pustiti fotografije. Ja sam dužna da upozorim da su te fotografije uznemirujućeg sadržaja. Dakle, zamolit ću režiju da nam pusti sada te dvije fotografije koje svjedoče posljedicama upotrebe pirotehnike kod djece. Reći ću da ovo činimo u krajnjoj nuždi, bez namjere, dakle, da nekoga uznemirimo, ali obavezni da upozorimo na posljedice kojih javnost, nažalost, nije svjesna dugi niz godina. Doktore, ovo su najblaži primjeri od fotografija koje ste vi meni poslali juče. Vi ste mi kazali da su povrede koje su djeca dobijala tokom ovih praznika značajno drastičnije od ovoga. Ovo su vrlo teške povrede i vrlo ružne, ali u odnosu na ovo što smo imali ovih praznika, one su, eto da kažem, kako može tako se kaže, lakše. Lakše, odnosno sa mnogo manje invaliditeta i posljedica u odnosu na ove koje smo sad imali. Tako da ja apelujem još jednom prije svega na roditelje da djeci ne dozvole da budu u kontaktu sa pirotehničkim sredstvima, da im ne daju,
jer nikad ne možete predvidjeti šta će se desiti. Dešavalo se i da dijete koje, da kažem, uslovno zna da rukuje, da baci, da neđe drugo dijete koje je malo ili uzme i dođe do oštećenja ili vida ili opekotine ili amputacije prstiju na šakama, tako da, a možete da vidite da su to male šakice, ono kad ste vidjeli da to su uglavnom djeca ispod 10 godina. Ispod 10 godina, to je uzrast? Da. Kažite nam, da li trenutno, to rekli ste, imali ste juče također taj slučaj, koliko ukupno u ovom trenutku se djeca liječi od posljedica upotrebe pirotehnike? Pa, trenutno mislim da je negdje broj oko 15 koji se previjaju kod nas zbog upotrebe petardi. Uglavnom ti koji se liječe ambulantno, to su lakše povrede opekotine koje će zarasti unutar par nedelja. Vrlo su bolna previjenja jer to su eksplozivne povrede. Tako da, da kažem, i ja i moje kolege praktično smo senzibilisani jer nam je žao te djece i žao nam je koji bol trpe zbog trenutka, eto da kažem, te eksplozije i te sreće od 2-3 sekunde da može da ostane posljedica za čitav život, odnosno invaliditet. I jedino, mislim, moraju da postoje zabrane, mora da postoji zakon koji će to sankcionisati u potrebu, ali mislim da je najvažnija stvar edukacija roditelja, da svi shvate, iako misle da im se neće desiti, da može da im se desi. Bez obzira koliko vode računa. Nekad su neke vrlo nevjerovatne stvari se dešavale, na koji način se to desilo, da kad vam možete opisuju roditelji... Možete li da nam ispričate neki primjer koji bi poslužio kao upozorenje roditeljima? Pa eto, evo recimo konkretno, desilo se, hoćete da izbacite petardu iz auta i udarite u prozor i ona padne na vas i vi se zapalite, recimo, ili eksplodiraju druge petarde. Eto, to je jedan banalan primjer. Ili se je dešavalo da starije dijete baci petardu, najđe mlađe i uzme u ruku i stisne. I dođe do oštećenja. Uh-huh. Dešavalo se, recimo, prije, to je bilo baš ranije, ispaljen je bio vatromet koje je djevojčicu na šetalištu pogodio u vrat. I ona je operisana u više navrata, ostali su i trajne posljedice. Uh-huh. Tako da nekad, ti ljudi nisu ni učestvovali u tome, ali vatromet je pogodio. Uh-huh. Jesmo li sistemski propustili da uradimo nešto? Je li dovoljno samo zabrana upotrebe petarde koju smo dobili 28. decembra? Pa ja mislim da je ključna edukacija. Uh-huh. Odnosno razgovor sa roditeljima počeo od vrtića pa nadalje, jer imamo i djece od 3 godine koja su bacala i koje je neko naučio i koje je dao, tako da mislim da je samo edukacija i stalno plasiranje tih vijesti i eventualno slika kad ovo bude vrijeme, recimo negdje od sredine decembra, da se slučajno ne dozvoli djeci i da, jer vi nećete sigurno zabraniti sivo tržište koje će nekako nabaviti te petarde. Ja pretpostavljam da je njihovo punjenje mnogo jače nego što bi trebalo da bude, zato se i dešaju ove stvari. Je li tako bilo prije, ne znam, 15 godina kad ste radili kirurgiju? Pa, to je bilo sporadično. Sjećam se jednog slučaja, pošto ja radim dugo, od prije nekih 15-20 godina imali smo amputaciju jednog djeteta, ali njemu je neko prodao kao petardu, to je u stvari bila detonatorska kapisla, koja se koristi za neke druge stvari u vojsci. I on je imao amputaciju, mislim, 4. i 5. prsta. Ali kažem, to nije bila petarda. Imam utisak da ranije nisu bile te snage. Samo sam propustila da vam postavim pitanje za drugo dijete koje se pominjalo da je bilo s ovim dječakom koji je završio na liječenju u Beogradu. Da li znate šta se tu desilo? Je li on uopšte primljen kod vas? On nije bio primljen kod nas. Nije ležao na odeljenju, tako da očigledno ako nije, ako je ispod 16 godina, onda je u pitanju lakša povreda. Kada eto dođe do tih lakših povreda, opekotina, kakva je procedura? Je li neophodno potražiti pomoć ljekara? Šta je ono prvo što treba da urade? Pa prvo što treba da daju nešto za bol. A nakon toga da se obrade nama, da obradimo ranu, da previjemo, obično se daju antibiotici i sad zavisno od stepena dubine te povrede i opekotine, to liječenje traje od nekih 10 dana do 2 nedelje. Nekad i 3 nedelje, zavisno koje je dublja opekotina. Cilj previjenja je da spriječite infekciju, a tim i produbljenje, jer to budu kombinovane rane, budu eksplozivne, bude i dijelo opekotine, bude i dijelo raznešenog tkiva, tako da one obično zarastuju unutar nekoliko nedelja i vrlo su bolna previjenja, jer budu ogoljene od veliki dio površine vrlo senzitivnog dijela tijela, odnosno šake ili prstiju, i vrlo je bolno previjenje. Nakon cijele ove priče, kakvu poruku vi jutros imate i za donosioca odluka, ali ono što je najvažnije, evo čuli smo za roditelja. Pa za donosioca odluka volio bih da do iduće godine imamo neku vrstu krivičnih sankcija za ljude koji prodaju te stvari ilegalno,
da oni koji mogu legalno to da urade, to bude na strogo kontrolisan način ko može da kupi, da ne može da kupi lice mlađe, recimo, od 18 godina, da postoji određeni sertifikat, upozorenje, što može taj vatromet da uradi ili to pirotehničko sredstvo. A s druge strane, opet apelujem da roditelji učine svoje, da škole učine svoje, da u predškolskom pričamo o tome šta može da bude, da djeca jednostavno ne shvataju da je to igra, nego da je vrlo, vrlo opasno sredstvo koje može da ih košta posljedice da budu za čitav život. Hvala mnogo, doktore, što ste izvali vrijeme za nas. Hvala vam.